Sjednica Savjeta ministara Bosne i Hercegovine je završena. Više o samoj sjednici će vam reći predsjedavajući Savjeta ministara Zoran Tegeltija. Izvolite, predsjedavajući. Usvojili smo nacrt zakona o budžetu institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza za 2020. godinu. Također usvojen je prijedlog odluke o privremenom finansiranju institucija Bosne i Hercegovine za drugi kvartal 2020. godine, period april-jun. Usvojili smo odluku o privremenom prekidu izdavanja viza u diplomatsko-konzularnim predstavništvima Bosne i Hercegovine. Donijeli smo odluku o privremenom zatvaranju međunarodnih graničnih prelaza u vazdušnom saobraćaju za promet putnika u Bosni i Hercegovini. Donijeli smo odluku o izmjeni i dopuni odluke o propisivanju dodatnih uslova za ulazak stranaca u Bosnu i Hercegovinu. Usvojili smo odluku o određivanju graničnih prelaza za prevoz robe u drumskom saobraćaju u tranzitu kroz Bosnu i Hercegovinu i utvrdili smo prijedlog odluke o oslobađanju od obračuna i plaćanja indirektnih poreza i povrata već uplaćenih indirektnih poreza na opremu i sredstva donirane od strane domaćih i međunarodnih subjekata za prevenciju borbe protiv koronavirusa i usvojili smo informaciju o regionalnim mjerama za olakšavanje prometa vitalnih proizvoda usled krize uzrokovane virusom korona. Svakako ono što je vjerovatno najveću pažnju kod vas i javnosti izazvalo jeste usvajanje budžeta, nacrta budžeta za 2020. godinu. Da kažem da je ta odluka usvojena sa 7 glasova za i 3 glasa protiv. Protiv su glasali ministar Košarac, ministar Mitrović i ja. Samo da vas podsjetim da je okvir za usvajanje budžeta je bio predviđen rast BDP-a od 3%. Danas svi znaju da će ta stopa biti negativna i da to naravno nas dovodi u situaciju da je gotovo nepredvidivo definisati iznos prihoda kojima će se nalaziti svi budžeti u Bosni i Hercegovini, pogotovo budžeti entiteta koji će se sasvim sigurno zbog potrebe dodatnih sredstava u Ministarstvu zdravlja naći na najvećim udarima. Rashodi su također planirani u skladu za normalne okolnosti. Planirani su sa predviđenim rastom prihoda, predviđeni su sa potrebom da se dodatno ulaže u određene kapitalne objekte i tome slično. Nažalost, danas kada usvajamo ovaj budžet, stanje je sasvim drugačije. Ono što sam ja predlagao jeste da ministar financija i trezora povuče nacrt budžeta za 2020. godinu, da nakon završetka ove borbe zdravstvene borbe za život i zdravlje građana, zajedno sjedemo sa vladama entiteta, zajedno da sjedemo u fiskalnom savjetu i procijenimo kako će se kretati prihodi i u skladu sa tim da ugradimo i planiramo budžete. Nažalost, takav nije prevladao stav u Savjetu ministara i usvojen je budžet i upućen u dalju proceduru.